Nacionalna aviokompanja Air Srbija pripremila je novu promotivnu ponudu za letove iz Beograda do 66 destinacija širom Evrope, Sjeverne Amerike i Azije. Putnici će u periodu od 22. januara do 5. februara imati mogućnost da kupe avionske karte od 49 evra po smjeru u ekonomskoj klasi za putovanja u periodu od 12. februara do 26. oktobra, a broj mjesta je ograničen. Nova promotivna akcija Air Serbia obuhvata letove do Banja Luke, Barcelone, Londona, Atine, Tivta, Podgorice, Zagreba, Soluna, Bukurešta, Skoplja, Sofije, Tirane, Sarajeva, Ljubljane, Malte, Budimpešte, Irakliona, Hanje, Krfa, Rodosa, Napulja, Ohrida, Dubrovnika, Pule, Varne, Splita, Rijeke i Zadra. Akcija obuhvata i letove do Rima, Študgarda, Palma de Majorke, Palerma, Osla, Kopenhagena, Štoholma, Geteborg, Bolonje, Nürnberga, Dizeldorfa, Hamburga, Venecije, Milana, Larnake, Barija, Katanije, Krakova, Berlina i Ciriha. Po cijeni od 69 evra po smjeru bit će dostupni letovi do Lijona, Brisela, Beča, Praga, Madrida, Valencije, Istambula, Ankare, Malage, Frankfurta, Lisabona, Porta, Izmira, Amsterdama i Pariza. Za putovanja do preko okeanskih destinacija Srpske nacionalne kompanije cijena promotivne karte u ekonomskoj klasi do New York će iznositi od 349 evra do Čikaga 359 evra, dok će po cijeni od 369 evra moći da se otputuje do Tianjin-a u Kini, navedeno je u saopštenju Air Srbije.